Iako nas od lokalnih izbora dijeli više od pola godine, pripreme političkih partija u Srpskoj uveliko traju. Svi kalkulišu ko će s kim na listu i ko su kandidati za prve ljude lokalnih zajednica, čija imena bi mogla da osvanu na listama u 6 gradova Srpske. Evo odgovora. Vladajuća koalicija do kraja mjeseca iskristalisaće zajedničke kandidate na predstojećim izborima. Slično razmišlja i opozicija. Jedan kandidat u svakoj lokalnoj zajednici. Ko će u najvećem gradu Srpske zamijeniti Slobodana Gavranovića? Šuška se da bi vlast mogla da predloži SNSD-ovog Igora Radojičića. Naši mjesni odbori, organizacije mladih, žena, savjeti do 1. aprila predlažu kandidate za gradonačelnika i za odbornike. Iako se lideri NDP-a i PDP-a Dragan Čavić i Branislav Borenović odavno pominju kao kandidati za gradonačelnika Banja Luke, njihove stranke i SDS još ne otkrivaju ko će biti njihov izbor. O imenu i kandidatu daćemo svoje mišljenje i izaćemo kada za to dođe vrijeme. Ujedinjena Srpska neće se na papiru prikloniti nijednom bloku. Dilema je za koga će se opredijeliti u Banja Luci ili će predložiti svog kandidata, predsjednika stranke koji je u toj trci već bio kao kandidat SDS-a. Ja se nisam sam kandidovao, za mene je glasalo 100% prisutnih gradskog tadašnjeg odbora i 99% glavnog odbora. Tako će biti i sa budućim kandidaturama. Lider DNS-a Marko Pavić planira da produži mandat na još 4 godine u Prijedoru. Isto želi i SDS-ov Mićo Mićić u Bijeljini. Protiv kandidat mu je dojučerašnji stranački kolega Zlatko Maksimović, koji je obezbijedio podršku 7 opozicionih partija. Kratkoročna podrška vladajućih stranaka, ne zato da bi dobili mjesto gradonačelnika, nego zato što im je sad neophodna podrška, zato što će odnijeti poslanički mandat. Vrijeme je za promjene, jer su građani Bijeljni umorni od mnogih obećanja koje u najvećoj mjeri nisu ispunjene. Zbog toga su, kažu SNSD, ostavili potpis na izjavu podrške Zlatku Maksimoviću. Da bismo ujedinjeni sa 8 stranaka imali zajedničkog kandidata, da bismo ovome gradu ponudili ono što našim građanima treba. SNSD ne krije da ima namjeru da preuzme vlast u Doboju. Njihov kandidat uz podršku šire koalicije nacrtuće aktualnom gradonačelniku Obrenu Petroviću ili njegovom kolegi iz SDS-a Borisu Jeriniću. Ne želimo da izlazimo u javnost dok i ti naši koalicijani partneri ne prihvati njega kao kandidata. Da li će opozicija poštovati dogovor o zajedničkom kandidatu i u Trebinju? U igri je ponovo Slavko Vučurević, a posljednjih dana pominje se i Nebojša Vukanović, savjetnik predsjednika SDS-a. NDP u tom gradu opozicija. Tako će i ostati, bude li Vučurević ponovo kandidat. Bilo kakva podrška iz Trebinja od strane Narodnog demokratskog pokreta gospodinu Vučureviću apsolutno ne dolazi u obzir. Situacija je znatno neizvjesnija i komplikovanija u istočnom Sarajevu. Tamo će građani osim gradonačelnika birati i načelnike 6 opština. U najmlađem gradu Srpske, Zvorniku, Zoran Stevanović spekuliše se ponovo će u trku za poziciju gradonačelnika.